A u susret Danu policije koji, kako smo rekli, se obilježava 4. aprila, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske i ove godine organizovalo je akciju dobrovoljnog darivanja krvi. Ovoj dvodnevnoj akciji odazvali su se i službenici Policijske uprave Bijeljina. Tradicionalnom akcijom darivanja krvi pripadnici Policijske uprave Bijeljina još jednom su na djelu pokazali humani aspekt policijske profesije. Osim redovnih davalaca krvi u redovima policije, veliki je broj mladih koji se sve više odazivaju ovakvim akcijama. U ovoj dvodnevnoj akciji, znači koja se ovdje u Zavodu za transfuzijsku medicinu održava 30. i 31. marta, dobrovoljno će se javiti oko 40 naših pripadnika. Mi možemo da se pohvalimo da u našim redovima imamo više od 100 pripadnika koji su redovni dobrovoljni davalci krvi, a ono što nas posebno raduje jeste veliki broj naših mladih službenika koji se rado odazivaju ovim akcijama. Dobrovoljno dajem već treći put krv iz prostog razloga da bi pomogla mladim ljudima koje je potrebna krv. Iz Bijeljinske službe za transfuzijsku medicinu ističu da pripadnici Policijske uprave Bijeljina osim učešća u ovoj akciji svakodnevno daruju krv. Zahvaljujući njima i svim ostalim davaocima, bilo da su organizovani u akciji ili dobrovoljno dolaze svakodnevno u našu službu, mi uzmemo dovoljne količine krvi da zadovoljimo sve naše potrebe i pomognemo okolne službe i bolnice. I ova akcija je realizovana poštujući sve principe i propisane epidemiološke mjere vezano za pandemiju koronavirusom. Ja se ovom prilikom koristim da se zahvalim organizatorima na strpljenju i dosljednosti i dogovoru sa nama da i u ovakvim uslovima održimo planiranu akciju. Na ovaj način pripadnici Policijske uprave Bijeljina pokazali su spremnost da i u vrijeme pandemije virusa korona budu uz građane kojima je pomoć najpotrebnija.